Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Danas oko 13 časova na centru Stare Pazove dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je kamion oborio biciklistu na pešačkom prelazu. Prema rečima očevidaca, biciklista je pokušao da pređe ulicu dok mu je na semaforu bilo crveno svetlo. Kamiondžija je krenuo, oborio biciklistu i brzo prikočio, ali ga je po inerciji gurao po asfaltu nekoliko metara. Na lice mesta su brzo izašli pripadnici policije kao i hitne pomoći. Biciklista je u svesnom stanju odveden kolima hitne pomoći i utisak je da nema povreda opasnih po život. Policija na licu mesta je izvršila uviđaj i saobraćaj u ovom delu Stare Pazove odvijao se usporeno. Nadležni apeluju da se svi učesnici u saobraćaju pridržavaju pravila radi njihove bezbednosti. Predsednik Skupštine Vojvodine Momo Čolaković raspisao je pokrajinske izbore za 17. decembar. Prethodno su pokrajinski poslanici usvojili odluku o raspuštanju pokrajinskog parlamenta. Za odluku je glasalo 95 poslanika, protiv je bilo četvoro, a nije glasalo njih devetoro. U Briselu je danas završen bilateralni sastanak između delegacije Beograda na čelu sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petrom Petkovićem i specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka i njegovog tima. Paralelno su održani i zasebni sastanci eksperata na kojima se razgovaralo o nestalim licima i o energetici. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predsednikom italijanske regije Veneto Lukom Zajom i tom prilikom istakao značaj saradnje te italijanske regije i Srbije. Afirmacija regionalne saradnje i investicione politike ostaju naši prioriteti, a posebna privilegija ove godine biće i prisustvo našeg dragog gosta iz Veneta na Wine Vision by Open Balkan, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Nakon što je prethodne nedelje posetila Novu Pazovu, članica predsjedništva i ministarka za brigu o porodici i demografiju dr. Darija Kisić obišla je ovog pijačnog četvrtka i Staru Pazovu, te je ponovo pokazala iskrenu posvećenost i volju da čuje mišljenje građana. Susret sa lokalnim stanovništvom na gradskom trgu i zelenoj pijaci omogućio joj je da bolje razume njihove svakodnevne izazove i da se upozna sa specifičnostima lokalne zajednice. Tokom posete ministarka je stanovnicima delila raznorazne poklone kao gest podrške i zahvalnosti, a predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo zbog ponovnog dolaska doktorke Kisić. U galeriji Doma kulture Nova Pazova sutra će biti otvorena izložba radova dva autora, Milice Jakšić, unikatna keramika i prva samostalna izložba slika Olivere Subić, samouke slikarke iz Stare Pazove. Umetničko udruženje u okviru obeležavanja prve decenije uspešnog rada Novopazovačkog umetničkog udruženja počeće u 19 časova. Pre otvaranja izložbe od 18 časova u Novopazovačkom domu kulture biće prikazan dokumentarni film Laza iz serijala Počudište, životna priča mesara iz Srema, autora Anđele Đermanović i Aleksandra Repedžića. Ulaz je besplatan. Odbojkašice Jedinstva poražene su u drugom kolu grupne faze Lige šampiona. Srpski prvak je kao domaćin u Rumi izgubio od najboljeg tima sveta istanbulskog Vakifbanka sa 3-0. Iako je Jedinstvo u prvom delu svakog seta bilo dostojan protivnik Vakifbanku, aktuelni šampion Evrope u nastavku je pokazivao razliku u klasi i pred punom dvoranom sportsko-poslovnog centra u Rumi savladao ekipu iz Stare Pazove sa 3-0. Sljedeći meč u Ligi šampiona Jedinstvo igra protiv francuskog predstavnika ekipe Volley Milus 29. novembra također u Rumi, jer ova nedavno renovirana dvorana jedina u Sremu ispunjava stroge kriterijume za ovakvo elitno takmičenje.
Petoro mladih karatista karate kluba Mladost putuje na prvenstvo Balkana za kadete, juniore i mlađe seniore, koje će se održati od 17. do 19. novembra u Ljubljani u Sloveniji. Boje i čast Srbije braniće juniorka Anđela Rauković, juniori Marko Gnjidić, Marko Blanuša i Đorđe Grubić, te Luka Aničić u konkurenciji kadeta. Prema rečima trenera Miloša Raukovića, klub je uspeo da u kratkom roku pripremi i opremi sve pozvane reprezentativce, zahvaljujući nesebičnoj pomoći i podršci Odeljenja za sport i omladinu i posebno predsednika opštine Stara Pazova, gospodina Đorđa Radinovića. Rukometašice Mladosti nisu uspele da zabeleže pobedu u 10. kolu Super rukometne lige, pošto su sinoć u Jagodini izgubile od istoimene ekipe, inače lidera na tabeli, sa 26-21. Ovaj poraz spustio je novopazovačku ekipu mesto niže na tabeli, te sada zauzimaju četvrto sa 6 pobeda, jednim egalom i 3 poraza. Narednu utakmicu naše devojke odigraće u Kragujevcu protiv ekipe SPD Ratnički. Novodna oblačenje sutra ujutru u severnim i zapadnim, prepodne i u centralnim, a poslepodne i u ostalim predelima Srbije. Uveče i tokom noći vetar će biti u skretanju na umeren povremeno i jak severozapadni, temperatura će biti u osetnom padu, a sa padom temperature kiša će krajem dana i tokom noći preći u sneg u brdsko-planinskim predelima jugozapadne Srbije. Najniža temperatura od 0 do 8, a najviša od 9 do 15 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.